Allah, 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 ma lana mawlan siwa Allah. Allah, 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 ma lana mawlan siwa Allah. Šesta kategorija jeste čovjek koji udjelio sadaku i toliko tajno to uradio da mu ne zna njegova ljevica šta je udjelila desnica. Braćo moja draga, ovdje imamo dvije kategorije, odnosno dvije stvari. Da čovjek udjeli i da to bude tajno. U islamu, hvala Allahu dželešanu, ova naša vjera je toliko savršena da vrata sadake su toliko široka, da su tolike nagrade da možeš za dunjaluk, mali dio dunjaluka kupiti ahiret. Osman radijallahu ta'ala je za dunjaluk kupio ahiret. Allah dželešanu u mnogim ajetima govori o vrijednosti udjeljivanja na Allahom putu. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže u hadisu Buharije: onaj koji ide, hoda, trči da riješi potrebu hudovice i siromaha, taj je kao muđahid na Allahovom putu. Hadis bilježi Buharija, svaki put moram reći da neko ne bi pomislio da citiramo apokrifne hadise. Insan koji stituira ženu koja je razvedena ili čiji muž je umro u hudovicu, ili insana siromaha, kaže Allahov poslanik, on je kao muđahid na Allahom putu, ili kao insan koji svaki dan posti i svaku noć klanja noćni namaz. Allahu ekber. Sa malo dunjaluka. Također, ima Muslim nam je zabilježio hadis od Ebu Hurire, kaže jedan čovjek je jedne prilike išao kroz pustinju, kaže pa je čuo u oblacima, znači kod imama Muslima, da ne pomislite da su ovo neke crvenkapice. Hadis kaže pa je čuo zvuk i čuo je glas u oblacima, kaže glas se oblacima obraća. Prospi, kaže, kišu na baštu tog i tog. Ime i prezime. I kaže oblaci odoše i kiša se spušti na neku baštu. On tamo došao kad neki čovjek navodnjava tu vodu koja je pala samo na njegovu baštu. Kaže Allahov robe, kako se zoveš? Čovjek sad ništa. Prvo, Allahov robe, kako se zoveš? Kaže, zovem se tako i tako po imenu kojeg je čuo gore na nebesima. Sad ovaj kaže, što tebe interesuje, kako se ja zovem? Ništa te drugo ne interesuje. Kaže, tako mi Allah, čuo sam, kaže, na nebesima glas koji kaže, idi i prospi vodu na hadiku i na baštu tog i tog. Kaže, kad je to do toga došlo, kad je se saznalo, kaže, da ti kažem, ja, kaže, ovu svoju baštu obrađujem. Trećinu, kaže, ja i moja porodica pojedimo, trećinu podijelim, kaže, na Allahom putu i trećinu vraćam ponovo sije. Pogledajte kerameta koji je Allah dželešanu dao ovom insanu zbog imetka, da njegovo ime se spominje na nebesima, da njegovu baštu samo zaljevaju oblaci. Isto tako treba da znate u našoj vjeri insan, prvo da gledamo samo dunjalučki, stvari se vrednuju shodno tvome posjedu. Kaže Allah poslanik u vjerodostojnom hadisu, kaže, pretekao je dirhem ili zlatnik ili srebrenjak 100.000 drugih. Kažu asabi, kako to može jedan dirhem ili zlatnik ili srebrenjak da pretekne 100.000 drugih? Kaže, čovjek imao samo 2 dirhema. Pa je, kaže, uzeo i od njih udjelio sadaku, jedan od njih je, znači, uzeo pola imetka. A drugi je imao, kaže, veliku gomilu blaga. Pa je zagrabio, bilo je 100.000 pa je udjelio, ali njemu ostalo mnogo više. Pa je, kaže, nagrada shodno onome što imaju. Ovaj dao pola, dao samo jedan zlatnik. Ovaj dao 100.000, ovaj vredni. Zato udjelite koliko god imate. 10 pfeninga, udjelite. Allah poslanik kaže, čuvaj se vatre džehennema makar sa datulom. Sa pola datuli. Nemoj prezirati sadaku. Poglavlje sadake je široko. Allah poslanik nam je otvorio jednu veliku lepezu. Pa nam je rekao da je osmijeh, kad sretniš brata muslimana, da je to sadaka. Pa nam je kazao, ima mnogo toga, skloniti prepreku s puta, to je sadaka. Lijepa riječ, sadaka. Čuvati muslimane od svog zla. Pazite, vidite ovo i vrata sadake. Došlo u vjerodostojnom hadisu, došao Asa Božjem poslaniku i kaže, Allahov poslaniče, koji je najbolje djelo? Kaže, to i to. Kaže, ja to ne mogu, ima li šta manje? Kaže, ima to i to. Ima li šta manje? Ima to i to. Ima li šta manje? Kaže Allahov poslanik na kraju, kad kaže, nemam ništa. Kaže, čuvaj muslimane od tvog zla, to ti je sadaka tebi. Allahu ekber.
koliko je ljudi koji muslimane, planetu kompletno izliberavaju svojim jezikom. Bolan, smiri jezik i to je sadaka tebi kod Allaha dželešanu.